Dobroveče. Ja sam Aleksandra Arsović, gledate vesti Narodne televizije. Ana Brnabić, očekujem da će se privremene institucije u Prištini urazumiti. Pokoljenja dela sude. U Budvi večeras proslava veka oslobođenja. Dodik odbio da se sretne s ambasadorom Austrije u Bosni i Hercegovini. Porošenko, Ruska crkva, nema šta da traži u Ukrajini. Premijerka Ana Brnabić izjavila je da očekuje da će se privremene institucije u Prištini urazumiti i povući meru o većim carinama na proizvode iz Srbije, jer je to jasno kršenje CEFTA protokola, sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju svih ugovora o regionalnom povezivanju. Brnabić se zahvalila Evropskoj uniji na reakciji, jer je, kaže, Brisel ovaj put ekspeditivno i prilično jasno i direktno reagovao. Upitana o najavljenom sastanku Aleksandra Vučića i Hašima Tačija sutra u Briselu, Brnabić je rekla da Beograd nije bio siguran da će se dijalog nastaviti zbog mera Prištine. Ukazala je da je važno da se dijalog nastavi, ali da se ne može pričati u prazno, sa praznom stolicom ispred sebe. Upitana o eventualnim kontramerama Beograda, Brnabić je poručila da u ovom trenutku ne bi govorila o tome. Ne bih u ovom trenutku govorila o kontramerama i nadam se da će se oni urazumiti i vratiti na ono što su obaveze i dogovori u skladu sa svim međunarodnim pravilima igre, rekla je Brnabić novinarima u Beogradu. U Budvi je danas pod motom pokoljenja dela sude održana centralna proslava jubileja, veka oslobođenja Boke i ujedinjenja. U pitanju je najveća nacionalna proslava u posljednjih 20 godina. Prisutnima se putem videolinka obratio istoričar Aleksandar Raković i univerzitetski profesor Čedomir Antić, kojima je crnogorski režim zabranio ulazak u zemlju. Obeležavanje se nastavlja 9. novembra u Kotoru svečanom akademijom, a program se završava 11. novembra u Grblju. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik odbio je susret sa austrijskim ambasadorom, jer je, kako navodi Dodik u pismu, on kao diplomatski predstavnik Austrije u Bosni i Hercegovini činio sve da do željene saradnje ne dođe. Dodik je u pismu naveo da Republika Srpska i on lično imaju veliko poštovanje za državu Austriju i godinama su činili sve da imaju dobru saradnju zasnovanu na uzajamnom poštovanju. Predsjednik Srpske i novo izabrani član predsjedništva Bosne i Hercegovine naveo je da je austrijski diplomata samo pre nekoliko mjeseci učestvovao u neobjašnjivom skandalu u Trebinju, kada je grubo i bahato napao grupu penzionera koja mu nije dozvolila da ih fotografiše, da bi nakon toga obmanjivao javnost da je napadnut. Ruska pravoslavna crkva i njeni predstavnici treba da se vrate u Rusiju, izjavio je predsjednik Ukrajine Petar Porošenko. U Ukrajini nema predstavnika Ruske pravoslavne crkve. Kanonsku ukrajinsku crkvu podržava većina građana zemlje, prokomentarisala je Moskovska patrijaršija izjavu Porošenka. Usled odluke Carigradske patrijaršije da započne proces priznavanja autokefalnosti nekanonske ukrajinske crkve, sinod Ukrajinske pravoslavne crkve objavio da prekida opštenje sa Carigradskom patrijaršijom. Sinod Ruske pravoslavne crkve je tu odluku nazvao kanonski ništavnom i ocenio da odluka Carigrada o poništavanju akta iz 1686. godine, kojim je Kijevska mitropolija predata u nadležnost Moskovskoj patrijaršiji, politička. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Američke demokrate osvojile su prvi put od 2010. godine većinu u predstavničkom domu Kongresa Sjedinjenih Država, tačno u skladu sa tradicionalnim prokletstvom među izbora, glasanju za ceo sastav donjeg doma parlamenta i trećinu senata na polovini mandata šefa države. Republikanci su do sad imali 51 predstavnika u Senatu Sjedinjenih Država, koji ima 100 članova, a posle ovih izbora imaće 52. Demokrate su u predstavničkom domu osvojile dodatnih 26 mesta, a za većinu su im bila dovoljna 23. U Sjedinjenim Državama je na taj način uspostavljeno dvovlašće, jer će na jednoj strani biti Donald Trump sa većinom Republikanske partije u Senatu Sjedinjenih Država, a na drugoj demokrate u predstavničkom domu sa proceduralnim mogućnostima da pokrenu proceduru impičmenta i da zatežu i blokiraju namere Bele kuće povodom državnog budžeta. U oblastima Iraka koje su bile pod kontrolom i vlašću Islamske države nađeno je više od 200 masovnih grobnica. Ovo je saopštio vrhovni komesar Ujedinjenih nacija za ljudska prava. Procenio je da se u tim grobnicama nalazi najmanje 6.000 žrtava islamista, a možda i svih 12.000. Za sad su otvorene 23 grobnice sa 1.258 tela.
šef Objedinjenog komiteta načelnika štabova oružanih snaga Sjedinjenih država, general Joseph Dunford, izjavio je da će narednih godina veća opasnost po njegovu zemlju predstavljati Kina nego Rusija. Po njegovoj proceni, Rusija teško da će biti u stanju da svoj vojni potencijal održava na sadašnjem nivou. Ministar odbrane Sjedinjenih država nazvao je nuklearno oružje Rusije prvorazrednom vojnom pretnjom Sjedinjenim državama. Edward Snowden, bivši programer Američke nacionalne bezbednosne agencije, koji se nalazi na listi traženih lica u Sjedinjenim državama, a ima utočište u Rusiji, rekao je da postoji veza između ubistva saudijskog novinara Džamala Kašogija i saudijskog korišćenja softvera Pegasus izraelske kompanije Grupa NSO. Snowden je tu kompaniju karakterisao kao najgoru od najgorih među kompanijama koje se bave sajber nadgledanjem, rekavši da je ceo biznis zasnovan na ideji razvoja sredstava za digitalnu krađu. On je rekao da postoji razlog zbog koga veruje da je Pegasus software povezan sa ubistvom Kašogije u saudijskom konzulatu u Istanbulu. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno veče.